Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. बाहर बिठाए हुए लोग आपने, आगे भी आ सकते थे। एक साथ बन सकती है, लोग आगे आ जाए, पीछे से कुछ और आगे आ जाएंगे। जो बाहर हैं कुछ उनको उधर बुला लेना। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما يعمر مساجد
مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. इस आयत का तर्जुमा है कि अल्लाह की मसाजिद तो वही आबाद करता है u kojoj se privod ovog ajeta kaže zaista su vrijedni da održavaju Allahove džamije samo oni koji vjeruju Allaha i u sudnji dan, koji plaćaju zekat, i to su oni koji će ostvariti svoj cilj. Alhamdulillah, sva hvala pripada Allahu da danas mi u Irskoj bili smo u stanju da izgradimo prvu džamiju muslimanskog Ahmedija džemata i bili smo u stanju da klanjamo džumu petkom danas. Da Allah dželešanu blagoslovi obilato ovu džamiju, njenu utemeljenje, iako je ova džamija vrlo mala, međutim ovo je objava i najava činjenice je da sledbenici Muhameda alejselama, Mesije Muhamedovog odavde, oni će 5 puta najavljivati Allahovu jedinstvenost i poslanstvo Muhameda alejselama. Isto tako će klanjati 5 namaza dnevni i on će odavde uzdizati glas da je ovo mjesto ispunjavanja dužnosti prema Allahu i prema ljudima i da ovo nije mjesto nikakvog nereda, da su ove džamije izgrađene za svrhu obožavanja Allaha koji je gospodar svemira i gospodar cijelog čovječanstva. On je pokazao svoju rabobijat i svoju, znači, osobinu da hrani i održava za sve ljude i dao je učenje za sve potrebe duhovnog razvoja i za sve tjelesne potrebe iz njegovog rabobijata. Iz istog atributa on pokazuje svoju milost i samilost. I on je to pokazivao u prošlosti i on će nastaviti da blagoslovi ljude na ovaj način, da blagoslovava sve ljude na ovaj način. Njegova milost nije ograničena samo na jedan narod, nego zapravo obuhvata sve ljude, cijelo čovječanstvo. Tako sa ove tačke gledišta sljedbenici Mesije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ove džamije su za svrhu najave da ljudi razumiju u potpunosti veličanstvenost Allaha dželešanu. Ako imate ovo razumijevanje, onda morate onda ćete ostvariti razumijevanje poruke koju je donio Muhammed. Ovu džamiju mi smo izgradili da napravimo ovaj proglas, da s ciljem da uklonimo sav nered u svijetu i da prelijepo učenje islama, da se ljudi zamisle nad tim. Poruka islama je zapravo poruka mira, sklada i mira i ljubavi. Ove džamije su za ovu svrhu, za najavljivanje ove svrhe, da svijetu treba dati ovo učenje i ljudi trebaju ljubav i naklonost, a ne rat i krvoproliće. I ove džamije koje su osnovane, koje su izgrađene, mi proglašavamo da su srca ovih ljudi koji dolaze u ove džamije, da su srca ovih ljudi potpuno čista. Ove džamije su ili simbol ovih džamija je da ljudi koji ovdje dolaze da će zapravo ovi ljudi će zapravo paziti na zahtjeve i potrebe ljudi, da će se žrtvovati za to. Jer su njihova srca ispunjena ljubavlju i milošću, njihova srca su ispunjena ljubavlju prema ljudima i
Čak neprijateljstvo ljudi ih ne zaustavlja da ispune svoje te dužnosti prema ljudima i prema Bogu. Ove džamije koje mi gradimo su činjenica da je najveći vođa, da je ovo najviša tačka u islamu. I svako ko vjeruje u Allaha, niko ne može da ih zaustavi od obožavanja Allaha, bez obzira na činjenicu da li su oni muslimani ili nisu. Naše džamije i svaki musliman koji dolazi u ove džamije, oni najavljuju činjenicu da u skladu sa islamskim učenjem svaki istinski musliman, svaki istinski musliman čuva sva mjesta za obožavanje Allaha i da bi ispunili ovu dužnost. Ova dužnost je jako važna, dakle da pazimo na svoje džamije. Naše džamije također skreću pažnju na tačku da je ovo dio vjerovanja muslimana, da bude odan zemlji u kojoj živi. Musliman ne može biti istinski vjernik ukoliko nije potpuno odan svojoj naciji i svojoj zemlji gdje živi. Ukratko, jako je mnogo stvari koje se zahtijevaju od ljudi koji su vezani za ovu džamiju, da budu ispunjeni dužnost prema džamiji. On će biti ispunjene onda kad prava, dužnosti prema ljudima i dužnosti prema Bogu i dužnosti prema ljudima budu kako treba ispunjene. I naredba je da se držimo svih ovih stvari. Allah Đelešanuhu je spomenuo ovim stvarima i Allah Đelešanuhu nam je rekao i također naš učitelj, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je ponavljajući nas podsjetio o tome. Iz njegovog plemenitog primjera, iz njegovih naloga i naredbi, on nam savjetuje i upozorio nas o ispunjavanju dužnosti prema Bogu i prema ljudima. I da vrednujemo, da cijenimo i da pokažemo poštovanje prema ljudskim vrijednostima. I također radi utemeljenja mira, on je postavio jedan zlatni primjer. Ovo nije nešto što je samo za spominjanje. Historija svjedok činjenici da u jednoj prilici časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u vrijeme klanjanja namaza, obožavanja, on je u vrijeme zapravo ne klanja namaza, nego obožavanja Boga, časni poslanik dozvolio kršćanima da mole Bogu u džami. Ovo je čisto islamsko učenje koje nam je dato kroz istinskog sljedbenika, časnog poslanika, obećanom se alejhi selam, i on spomenuo iste stvari. I ovo je učenje i neke primjere toga ja sam spomenuo. I ove džamije nam daju naredbu da treba da širimo njegov plemeniti primjer u svijetu i da imam ovog doba, Hazreti Mesih Maud alejhi selam, je rekao da sa ovim razmišljanjem gdje god budete gradili džamije radi predstavljanja islama, bit će otvoreno se više puteva za ovu svrhu i ljudi će posvećivati se više pažnju poruci islama i predivno učenje islama će okupirati i predobiti njihovo srce i na ovaj način će vaš broj se uvećati. Dakle, ovo je ista svrha za koju smo mi izgradili u džamiji, s kojim svrhom gradimo svoje džamije. I ovo je učenje koje je danas kroz mediji i da nađete ovom učenju kroz mediji, cijeli svijet je kroz to okrenut prema nama, njihova pažnja je usmjerena prema nama. Veliki vođe, političari, kad oni vide da s jedne strane ekstremisti se upuštaju u borbu i krvoproliće bez razlike, ne pravi razliku, a s druge strane da postoji zajednica koja zbog ljubavi, naklonosti i mira i sklada radi vrlo naporno za te svrhe. S jedne strane su takozvane džamije muslimana iz kojih u ime Allaha i njegovog poslanika ono što dolazi otamo je nečisti jezik i uvrede i loša osjećanja. A s druge strane
U drugim džamijama se propovijeda i daje poruka mira i ljubav za svakome, mržnja nikome. Ovi slogane se uzvikuju iz naših džamija. Sigurno su ove stvari te koji privlače ljude i privlače pažnju ljudi i oni su vrlo radoznali i kažu zašto toliko postoji razlika tolika između dvije vrste muslimana i onda zbog ovog modernih sredstava medija i kroz to oni su radoznali da saznaju Ahmedija džematu. I ovo ih motiviše da dobiju sve više informacija o Ahmedija zajednici, Ahmedija džematu. Prekjuče ja sam imao priliku da posjetim parlament u Dublinu i sreo sam članove parlamenta. Jedan od njih je rekao džemat Ahmedija, način na koji vi služite i utemeljujete vrijednosti ljudskosti, oni rade napon za utemeljenje mira. Mi ne vidimo to među drugim muslimanima. I ova informacija, ova obavijest u pogledu džemata, ja sam dobio ovu informaciju i on kaže što sam išao u dubinu svog istraživanja poslije ove informacije. Ja sam vrlo željan i želim da džemat Ahmedija također izgradi džamiju u Dublinu. Tako da ova ljubav i poruka visokih vrijednosti se širi i ovom gradu koji je moj grad. Tako na ovaj način Allah dželešanuhu govori svim ljudima da u pogledu islama nemojte imati negativan pogled na to gledajući jedan aspekt. Ima drugi aspekt te slike, rekao je, a taj aspekt je koji predstavlja džemat istinskih sljedbenika časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako da ne trebamo biti zadovoljni da smo ovdje izgradili džamiju i da ljudi kroz MTA su vidjeli vašu džamiju. Mi moramo raditi dalje. Vi morate spasiti svijet. Da također imamo džamiju ovdje u Galve. Ovdje će biti još program jedan uveče. Tu će obrazovani intelektualci prisustovati tom programu, da uđu da vidi džamiju. I ovi ljudi koji će vjerojatno će hvaliti džamiju ili su možda već počeli da gledaju, razgledaju džamiju, možda nekom drugom prilikom ljudi ovog grada su u drugim prilikama će možda dolaziti kao posjetioci u džamiju i vi ćete biti zadovoljni s tim da toliko ljudi je došlo da vide vašu džamiju, da dođu u posjetu. I smatrat ćete da je to dovoljno da ste ostvarili svoj cilj. Međutim, ovo nije tako. Kao što sam spomenuo, jako je mnogo drugih stvari. Jako mnogo stvari se mora najaviti iz ove džamije. Sve ove stvari stavljaju vrlo veliku odgovornost na vaša ramena. Zato trebate obratiti pažnju na ove odgovornosti i dužnosti, pogotovo vi koji žive ovdje. Svi Ahmedi treba da posvete pažnju tome kako na najbolji način mogu ispuniti ove dužnosti. Kao što sam spomenuo, o hol džamiji i kakve se najave prave s naše džamije koje objave kako treba da ispunimo dužnost prema Allahu i drugim ljudima. Ako ne posvetimo pažnju ovim dužnostima koje imamo, onda naša tvrdnja će biti prazna. Naš proglas i naši slogani će biti samo prevara ljudi. Mi ćemo jednostavno to izgovarati u ustima i kroz propagandu, možda zadovoljimo ljude. Međutim, stvarni cilj naših života, a to je da zadovoljimo Allaha dželešanhu, neće biti ispunjen. U skladu s njegovim zadovoljstvom treba da oblikujemo svoje postupke, onda nećemo posvećivati pažnju ovom cilju ako budemo. Ajet koji sam proučio na samom početku, u tom ajetu isto tako Allah dželešanhu je spomenuo o čestoj posjeti i stalnoj posjeti džamiji. I od samog početka, od izgradnje Hana Kjabe, časne Kjabe, to vrijedi za sve džamije koje su po istom patentu koje su spomenute u ovom ajetu. Odnosi se na sve džamije. Među vjernicima, oni koji su ubrojeni među vjernike i oni koji su među onim vjernicima, čiji je standard Allah spomenuo na jednom mjestu i Allah kaže, u prevodu kaže, oni vole vjernike, vjernici vole Allah dželešanu više nego bilo šta drugo i nijedna druga ljubav ne može nadmašiti ovu ljubav. S ciljem da dobije ljubav Allah dželešanu,
Oni troše svoje živote u ovom ubiđenju, traganju za ovim. Ne da bi dobili bilo kakav svjetovni cilj, da oni zaborave Allaha. Allahova ljubav zahtijeva i traži da se držimo njegovih naredbi. Ljubav prema Allahu dželešanu zahtijeva da njega obožavamo, a ne da imamo izgovor da imamo neki posao i da smo zauzeti da zaboravimo na namaz i ibadet. Radi financijske koristi da ovisite o neistinosti, laži. Ove stvari ne smiju biti počinjene. Gdje god se osoba upušta u ove stvari, mora razmisliti da o tome je li ljubav njegova veća ili je ljubav veća za ovim svjetskim koristima i dobitima. Ako ovo svjetskim stvarima, ove svjetovne stvari više važne u mojim očima, treba da mislite tako, onda ljubav prema svijetu dominira. Hazret Mesih Maud alejhi selam na jednom mjestu kaže da osoba treba da zna da Allah dželešanuhu ne želi da bilo ko pripisuje druga s njim. Vjera koja je nama najdraža može biti očuvana samo onda kad u ljubavi prema Allahu dželešanuhu ne pravimo ni jednu osobu, pripisujemo kao druga Allahu. Ovo je nešto jako važno. Možemo reći da svako voli Allaha, oni tako kažu. I oni kažu da vole poslanika i zato su spremni da klanjaju namaz. Međutim, mi nikada ne čujemo sa jezika muslimana, vjernika, da kaže ja nemam ljubav prema Allahu, ljubav prema poslaniku. Međutim, koliko je mnogo njih koji postupaju prema naredbama Allaha dželešanu i naredbama časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Samo uzmite primjer namaza. Mi moramo analizirati jer zaista ispunjavamo dužnosti prema namazu, da ih obavljamo na vrijeme i redovno. Odgovor većina ljudi reći će da da obavljaju 3-4 namaza. Mnogo je takvih ljudi koji u obavljanju namaza čini to jako brzo, kao da je to neki teret i oni jedva čekaju da se tog tereta oslobode da ga skinu sa ramena. Namaz koji je zapravo sredstvo da osobu dovede bliže Bogu i da pokaže Allahovu ljubav, ako se to ispunjavanje te obaveze ne bude obavilo na lijep način, onda zahtjeva ljubavi nije ispunjen. Onda u početku vjernika Allah dželešanu je rekao, kad u pogledu odluke Allahove i odluke poslanika, da bi stekli bilo koju ovu stvar, oni nam naređuju da nešto radimo, mi uvijek kažemo mi smo čuli i mi se pokoravamo i poslušat ćemo. Dakle, analizirajte ovog standarda. Svaki pojedinac treba da analizira standard svog. Činite samo analizu i pomno u detalje posmatrajte svoje stanje stalno. Jako je mnogo naredbi u časnom Kuranu u pogledu koji Hazret Mesih Maud alejhi selam, obećani Mesija, je napisao na jednom mjestu da od ovih 700 naredbi, ako ima osoba koja ne vjeruje i ne postupa u skladu čak sa jednom naredbom, on zapravo se udaljava od mene i jednostavno presjeca vezu sa mnom. Zbog toga vjerovanje u Allaha će biti potpuno samo onda kad budemo postupali prema naredbama Allaha dželešanu. I onda mi kažemo da vjerujemo u sudnji dan. Međutim, ima mnogih među nama koji ovu tvrdnju da vjerujemo u sudnji dan je samo izgovoreno ustima. Jer ako je ova tvrdnja savršena, onda osoba mora izbjegavati i izdržavati se od jako mnogo grijeha i otimanja prava drugih. Mi se bojimo svjetovnog zakona i mi se uzdržavamo ovih stvari zbog straha od zakona svjetovnog. I također slušamo svoje službenike zbog straha. Međutim, jako je mnogo pogrešnih stvari počinjeno, jako mnogo nas čini jako mnogo takvih stvari jer kao da nemamo vjerovanje u sudnji dan, jer se ne razmišljamo o tome. Ljudi klanjaju namaz samo iz ovog razloga, čak i ako klanjaju namaz sa predanošću, samo za za svoje vlastite svjetovne ciljeve oni klanjaju namaz i obavljaju ibadet. Neki ljudi dolaze u džamiju za ovu svrhu, da šta će ljudi reći da nisi došao u džamiju toliko vremena. Allah dželešanu kaže, vi treba da nastanite ove džamije, da učinite da džamije cvjetaju, da takvo bude stanje. I to mora biti učinjeno radi Allaha dželešanu.
i da obavljate namaz redovno i na vrijeme. To treba da bude urađeno tako. I ibadet klanjanje namaza mora biti radi Allaha. Finansijske žrtve također mora biti radi Allaha. Oni su radi svrhu postizanja Allahovog zadovoljstva. Osim Allaha dželešanu, oni se ne boji nikoga drugoga. Allah kaže, to su ljudi koji ne samo tvrde da imaju vjeru u Allaha, nego stvarno imaju korist i blagoslov Allah i pomoć Allahu. Svaki korak koji oni poduzimaju, oni idu u višem pravcu i idu putem bogobojaznosti i ispravnosti. U svakoj prilici Allah otvara se više vrata ispravnosti za ove ljude i bogobojaznosti. I ova uputa zapravo odvodi te ljude do uspjeha i oni postignu uspjeh. Ovo je velika Allahova blagodat na džemat Ahmedija. Da je on blagoslovio džemat takvim vjernicima koji ne samo tvrde da imaju vjeru, nego radi postizanja Allahovog zadovoljstva cilj njihovog života. I ovo je tajna zbog koje zajednica u cjelini uvijek ide naprijed ka stepenima krajnje pobjede i uspjeha. Dakle, svrha izgradnje džamije je radi ispunjavanja dužnosti prema ibadetu i namazu i kao što smo spomenuli svaki put, svakog momenta mi treba da analiziramo sebe u ovom pogledu. Tako da ne smije biti nijedan muškarac i nijedna žena, niko ne smije biti takav da koji bude lišen da stekne ove sve blagoslove koje sam spomenuo. Naš strah ne smije biti svjetovni strah prema svijetu. Ako postoji strah takav u našem srcu, ako postoji kakav strah, to mora biti ispunjen ljubavlju prema Allahu, da Allah ne bude ljut na nas. Dakle, poslije izgradnje ove džamije, kad oči svijeta budu sredsređena na nas, onda više nego ikada prije mi moramo ispuniti zahtjeve vjere i moramo analizirati svoje postupke. Mi moramo pomno posmatrati sebe i treba da obličimo svoje ponašanje vladanje u skladu sa učenjem Islama. I treba da učinimo napore više nego ikada prije. Samo onda oni ljudi koji budu privučeni u džamiji bit će u stanju da prenesu poruku drugim ljudima. Poslije izgradnje džamije, širenje poruke, da je odnosno poruke Ahmedijata istinskog islama, više će puteva biti otvoreno i oni budu otvoreni, kao što sam spomenuo, ljudi će dolaziti i oni će vidjeti da u svijetu svuda gdje god je izgrađena džamija ljudi dolaze, čak školska djeca dolaze i drugi ljudi isto tako. Sada zbog činjenja poslova onoga što rade neki muslimani, oči svijeta je jako usredsređen na muslimane. Zbog toga, kao što sam spomenuo, povećala se radoznalost svijeta. Kad naši postupci i naše stanje, kad oni vide kroz to istinsku sliku islama, onda će sigurno ovi ljudi biti impresionirani time. Dakle, poslije izgradnje džamije, lokalni stanovnici ovdje, njihova odgovornost se jako uvećala time, izgradnjom džamije. Ja ovo stalno ponavljam za ovu svrhu, da sada vi niste skriveni od očiju ljudi. Bilo je vrijeme kad džemat u Irskoj je bio mali, ljudi nisu znali o tome. Međutim, sada vi niste među onim ljudima koji su nepoznati ljudima. Prekrasna zgrada džamije i visoki minaret. Svaki dan vi predstavljate kroz to sebe ljudima. I ovo večer, kao što sam rekao, večeras muslimani i Ahmedi će doći, program je za njih i ovo predstavljanje treba da se dogodi u svakom dijelu društva. U novinama su već počeli pisati o tome, više će se vijesti objaviti još kasnije u pogledu Ahmedija džemata, u pogledu istinskog islama. I on će obavijestiti ljude ove zemlje. Džamije nisu samo za ljude galuje ovog mjesta, da će ljudi posvetiti tome i pažnju, nego će ljudi iz drugih gradova također saznati o ovama. Ako bude na raspolaganju prilika, on će dolaziti da posjeti. Ovo je naše iskustvo sa drugih mjesta i kao što sam spomenuo, u širenju poruke bit će proširena, bit će razni avijeni putevi otvoreni i vaš svaki postupak mora biti spreman na to
da napravi, da dadnete kako treba prikladne odgovore. Također, praktični pripreme treba da budu na takvom nivou koji obećan Mesija alejhi selam želio da vidi od svakog člana džemata, da dođe do takvog nivoa, takvog standarda, takvog stepena. I u pogledu toga, ja sam već spomenuo koji je to standard. Taj standard je da postupate prema svim naredbama časnog Kur'ana, u skladu sa svim naredbama. I treba da postavite tako dobre primjere da stanovnici ove zemlje budu privučeni k vama. I u ovoj zemlji njihov stav i naklonost prema religiji imaju određenu naklonost. Ima bogatih ovdje ljudi i oni uvijek se pozivaju na kršćanstvo i oni spominju i kažu mi smo religiozni ljudi. Oni uzimaju kršćanstvo kao religiju koja im može dati spas u pogledu Hazreti Isa alejhi selam. Mi moramo reći ovim ljudima da Hazreti Isa alejhi selam, Isus Krist, u skladu prema njihovom učenju, u skladu prema učenju časnog Kur'ana, da je on bio poslanik Božji i on je došao da ispuni svoju dužnost i nakon što je obavio svoju dužnost, on je umro i otišao sa ovog svijeta. I gospodar sve moći i snage je gospodar svemira. On je taj kojeg je Hazreti Isa alejhi selam obožavao, da je on obožavao samo jednog Boga. I svi poslanici prema njihovim predskazanjima i onaj koji je došao sa zadnjim šerijatom je bio časni poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I ova knjiga šerijata, vjerskog zakona, je vaš savršeni šerijat, je šerijat koji daje poruku spasa i blizine prema Bogu za sve ljude. I ovo će biti sredstvo da učini ovaj život da bude bolji i budući život. I mi moramo reći ovim ljudima da ovo je argument Islama, da je Islam živa religija i slijedećim časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obećani Mesija alejhi selam je već došao. Taj obećani Mesija reformator koji je zapravo osnovao našu vezu sa Allahom. Taj Allah sluša naše dove, naši ibadet i naše molitve i prima ih. I prema svom obećanju on pokazuje znakove. On pokazuje znakove koje obećava. Dakle, spas svijeta leži u vjerovanju obećanog Mesija alejhi selam. Živi odnos sa Allahom može biti utemeljen samo dolaskom u vezu sa obećanim Mesijom alejhi selamom. Možemo li mi reći ove stvari sve drugim ljudima bez ikakvog razmišljanja i bez naše ubjeđenja u to? Ako drugi ljudi, ako neko drugi, ne Ahmedi ili ne musliman, nam predstavi izazov u prihvatanja dove, možemo li mi prihvatiti taj izazov? Da li ja, trebate pitati sebe, imam li ja vezu sa Allahom, imam li ja ljubav prema Allahu dželešanu toliko, imam li ja vezu sa Allahom toliko, u skladu s tim, jesam li ja u stanju da oblikujem svoj život u skladu s tim? Ako ne, onda kao Ahmedi musliman, onda bez uviđanja i shvatanja svojih dužnosti i obaveze, kako onda možete dati ovu poruku ljudima svijeta? Kako možete onda reći ljudima svijeta da je Mesaja koji je očekivan da je već došao? Zar me ljudi neće onda pitati kakve promjene je on napravio kod Ahmedi muslimana koji su ga prihvatili slijedi? Sada ljudi će reći ti me pozivaš da napravim božne promjene u sebi. Imate li vi vlastiti odnos sa Allahom? Do koje mjere ste osnovali svoj odnos sa Allahom da sada govorite ljudima da trebaju također prihvatiti obećanog Mesiju da bi imali odnos sa Allahom? Dakle, vaša religija vam govori da dužnosti prema Allahu ne mogu biti ispunjene bez ibadeta, bez obožavanja. I napisano je u časnom Kur'anu da svrha stvaranja ljudi je obožavanje Allaha. I zato su svi ljudi stvoreni. How many
koliko namaza klanjate u džematu u skupu. Vi ste izgradili, nema sumnje, prelijepu džamiju. Međutim, ljepota ove džamije je zapravo uvjet je da u njoj klanjate namaz i da više ljudi sve više dolaze u nju. Da li klanjamo 5 vakata namaza u džamiji? Da li ispunjavate dužnosti prema ljudima? Allah dželešanhu kaže: vi ste najbolji umet, najbolja stvorenja koja su stvorena za korist svih ljudi, za dobrobit svih ljudi. Dakle, dobre stvari koje propovijedate, ljudi će pitati da li vi također, osim što spominjete ove stvari, da li se držite ili ostvarujete svoj cilj samo što kažete to. Ako ne, onda analizirajte sebe i onda treba da vidite da li postupate u skladu sa svim što govorite. Ljudi će vas pitati u pogledu ljubaznosti prema rodbini i bližnjima, je li i vi ispunjavate sve ove takve uvjete o kojima govorite, da li postupate u potpunosti u skladu s tim u pogledu povjerenja, da li vi govorite u pogledu ispunjavanja povjerenja, ispunjavanja obećanja, da li zaista ispunjavate obećanja i jeste li 100% vezani time obećanjima. Vi spominjete o skromnosti i poniznosti. Da li također praktično pokazujete to kroz svaki svoj postupak kao i činite? To će vas sve ljudi pitati i gledati. Vi kažete, Islam nam daje učenje da dobro mislimo o drugim ljudima. Međutim, ove najbolje želje da li također primjenjujete u svojim vlastitim životima, jeste primjenjujete svoje principe u svojim svakodnevnim životima ili ne? Vi kažete i govorite da je časni Kur'an nam govori da treba da čvrsto budemo utemeljeni na istini. Međutim, u nekoliko prilika radi postizanja ovo svjetovnih koristi koristili ste za pomoć lažu. Mnogi ljudi tako kažu. Zatim će vam reći i vi kažete da Islam daje učenje da vi potiskujete ljutnju i da ste pravedni prema ljudima. Učenje je vrlo dobro, nema sumnje. Međutim, pitat će vas da li vi u svojim svakodnevnim ophođenjima pokazujete ove stvari ili ne. Vi govorite meni, reći će vam o lijepom učenju Islama, u utemeljenju pravde i jednakosti. Tako da vaš standard mora biti takav da čak neprijatelja ne smije vas navesti da budete nepravedni prema ljudima. Međutim, činjenica je, je li to slučaj da s ciljem da oprostite neprijateljima, temeljite mi da posvajate ove visoke standarde, da li imate hrabrosti i srčanosti da ovo pokažete. Sve ove stvari koje spominjete u pogledu časnog Kurana, one su vrlo lijepe, sve ove stvari. Međutim, pitanje je da li vi postupate u skladu s tim. Dakle, u pogledu drugih muslimana vi kažete oni ne vjeruju u obećanog Mesiju alejhi selama i zbog toga njihovo stanje je takvo. I ova ljubaznost jednog prema drugom ne pokazuje vi ljudi takvo poštovanje. Tako ne postupaju. Međutim, vi, ovi koji vjerujete obećanog Mesija alejhi selama, svaki vaš postupak mora biti u skladu sa učenjem časnog Kurana. Ako nije, onda među vama kako je onda pitače vas ljudi duhovnoj revoluciji nas pozivate? Ako smo mi isti kao vi, kakva je onda razlika između tog? Zato uvijek treba da zapamtite, gdje god su Ahmedi poznati, ako Ahmedi muslimani, njegova odgovornost i dužnost se mnogostruko uvećava. On ne ostaje samo jednostavno Ahmedi musliman. I ne ostaje samo Ahmedi, nego on postaje predstavnik obećanog Mesija alejhi selama. Zato govorimo da kad se pripisujete nama, kad se vezate s nama, nemojte, a obećan Mesija je rekao, nemojte mi donositi loše ime. Dakle, rezultat loših postupaka ne bude ograničen samo na to osobu, nego zapravo se proteže do imena obećanog Mesija alejhi selam, nanosi loše ime obećanog Mesija. Zato je vrlo važna stvar, veoma važna stvar da svaki Ahmedi uvijek ima na umu i da kad ove sve stvari budete imali na umu, budete brigu o tome, da svaki Ahmedi na kraju će biti ambasador Ahmedijata. Svako predstavljanje će se uvećati u očima ljudi i ljudi će dolaziti vama trčeći. I vi ćete postati predstavnici obećanog Mesija alejhi selama.
bit ćete u stanju da ispunite dužnosti prema širenju poruke Islama Ahmedijata, istinskog Islama, i bit ćete u stanju da reformišete život ljudi svijeta. I bit ćete u stanju da upijete blagoslova Allaha dželešanu. Tako da s ciljem da sve ovo postignemo i ostvarimo i moramo da učinimo iskrene napore. Obavljajte 5 dnevnih namaza u skupu, vrlo lijepo, na lijep način kako treba. Potreba je zatim, vi treba da ispunite prave dužnosti prema džami. Obavljajte namaz u skupu. Također obavljajte navafl, dobrovoljni namaz i osnujte vezu sa Allahom. Vi treba da posvetite pažnju ispunjavanju dužnosti prema drugim ljudima. Svaki Ahmedi musliman, muškarac, žena, morate uvidjeti, shvatiti svoju dužnost. Mi sa zadovoljstvom kažemo ljudima u ovoj oblasti, mi smo ovoj džamiji dali ime Hazret Merijem džamije zapravo. Mi poštujemo Hazret Merijem jako mnogo. I kažemo Hazret Merijem alaih salam, imamo poštovanje prema njoj, jer ona je majka o Hazret Isa alaih salam, ali ne zato što je ona majka Isa alaih salama, nego zato što je Allah dželešanu spomenuo pobožnosti i plemenosti Hazreti Merijem. Hazreti Meri u časnom Koranu Allah dželešanu je spomenuo i rekao trebate biti kao Merijem. I Merijem zaštitila je svoju čestitost. A to je bilo zbog ljubavi prema Allahu i strahu prema Allahu. I ona je bila potpuno pokorna Allahu. I ona je postupala prema Allahovim naredbama. Ona je bila vrlo pobožna i uvijek istinata, istinoljubiva i čvrsto utemeljena na tom. Dakle, istinski musliman, muškarci i žene, uvijek morate imati ovakve odlike u sebi. I Allah dželešanu nam je naredio da tako činimo. Ja također želim da kažem Ahmedi ženama i djevojkama, ako ljudi ovdje u ovoj zemlji poštuju Hazreti Merijem, mi ne samo da ih poštujemo, međutim oni ljudi ne nastoji da posvoje odlike njene koje ona ima. To je njihova slabost. Istinski musliman, muškarci i žene, treba da nastojite da postanete kao Hazreti Merijem i da budete potpuno pokorni i da postupate prema naredbama Allaha dželešanu u cijelosti potpuno. Jedna od tih naredbi je da bude skromnost i pokrivanje, kao što spomenuto u časnom Kur'anu, skupa sa obožavanjem i ibadetom, i zbog toga treba da budete vrlo precizni o svom skromnom odjeći, o svojoj skromnoj odjeći i da nosite pokrivalo. Da Allah dželešanu osposobi svakog pojedinca da troši svoj život u skladu s njegovim zadovoljstvom i da postanemo istinski vjernici. Umjesto da budemo izgubljeni u svijetu, treba da ispunimo dužnosti prema ibadetu, treba da ispunimo dužnosti prema drugim ljudima. Hazreti Mesih Maud alejhi selam, obećani Mesija, je rekao na jednom mjestu: ja vam uistinu kažem da je ovo prilika koju je Allah dželešanu stvorio za pobožne ljude, za poštene ljude, dolazak obećanog Mesije, i samo oni ljudi su pobožni koji iz toga izvuku korist. Onih ljudi koji su se vezali samo obećanom Mesiji, je rekao, ne treba da budu da što god smo htjeli osvojiti, ostvarili smo. Oni ne treba da budu istiniti i u pogledu u poređenju s drugim ljudima treba da budete bliži drugom svijetu i da budete pokorni Allahovim naredbama i Allahu. I također da imate dobro osjećanje i dobra osjećaje i prema obećanju se treba da zaštitite sebe. Međutim, treba da budete sigurni da ste došli blizu ovoj fontani koju je Allah započeo, da imate vječni život. Međutim, pijenje vode, ne uzimate dovoljno ove vode. Tako treba da uz pomoć Allahovu budete u stanju da pijete ovu vodu. Bez Allahove pomoći ništa ne može biti urađeno. Allah dželešanu je taj koji daje snagu i sposobnost. Ja sam siguran da onaj koji bude pio s ove fontane nikada neće umrijeti. Ova fontana daje trajni vječni život i osoba bude spašena i sačuvana od šejtana. Kako da se okoristimo od ove fontane? Samo utoliko da kakva god je obaveze Allah stavio na vas, ispunite sve te dužnosti. Jedno je dužnost prema Bogu, a drugo su dužnosti prema ljudima. Da nas Allah dželešanu osposobi da ispunimo ove dužnosti, obe vrste dužnosti, i osposobi nas da se okoristimo sa ove fontane života
i da budemo u stanju da ovaj blagoslov uputimo i drugim ljudima. Ima određenih detalja o džamiji koje želim spomenuti. Ljudi su naklonjeni da znaju o ovome, da žele da znaju detalje o džamiji. 7. septembra 2010. položen je kamen temeljac. 2400 kvadratnih metara zemlji. Huzur kaže više je od ovog 1,5 hektar je zemlje. Valjda na kojoj je izgrađena džamija. Manje je od 3/4 hektara. U svakom slučaju 270 kvadratnih metara je pokriveno džamijom, valjda je toliko površina koju poklapa džamija. Za 5.000 eura je izgrađena zemlja i bila je kuća izgrađena i mnogo je troškova ovdje. Ima jedan glavni hol. Kapacitet je da 200 ljudi mogu uklanjati zajedno. 2 su kancelarije u džamiji, u sklopu džamije. Kao što sam spomenuo, bila je izgrađena kuća u dodatku svimi, bile su 3 sobe iz kuhinja, zatim 70 auta može biti parkirano, ima parkiralište. Lokacija je vrlo dobra. U blizini je trkalište, odakle se džamija jasno može vidjeti. Ovo je održavaju se vrlo posebni ovdje festivali i neki programi. I ljudi dolaze da učestvuju, a zapravo za utrku konja je u blizini. Oko 40.000 ljudi bude prisutno u ovim programima. Dakle, kroz ovo je predstavljanje džemata, džemat će biti predstavljen i uveče će se predstavljati džemata i ljudi će dolaziti da vidi džamiju. Ovo je vrlo naseljena oblast i svaki dan 100 ljudi prolaze pored naše zgrade i ovdje također studentski smještaj u blizini. I Galve aerodrom je samo 10 minuta udaljen. Sada imaju još 2 kuće koje smo nedavno kupili i tamo je dobar smještaj. U svakom slučaju, da Allah blagoslovi cijeli ovaj naš kompleks, sve naše građevine ovdje i ljude ovdje i da ih Allah osposobi da kako treba ispuni dužnosti prema ovoj džamiji. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.